U Evropi biti musliman često znači biti nedovoljno plaćen, uznemiravan i etiketiran. Prema izveštaju iz oktobra 2024. skoro polovina muslimana koji žive u zemljama Evropske unije suočava se sa rasnom diskriminacijom. U zemljama poput Austrije, Nemačke i Finske više od 70% muslimana navodi da su mete. Ne samo zbog vere, već i zbog kože, imena, odeće i porekla. O ovoj temi razgovarali smo s Marion Lalis, koordinatorkom Evropske unije za borbu protiv mržnje prema muslimanima. So anti-Muslim hatred, as we call it in the Commission, you may call it islamofobia, is indeed on the rise in Europe and in the world. U 2023. broj antisemitskih incidenata u Francuskoj porastao je za 284%. Hiljade policajaca su raspoređene kako bi čuvale jevrejske ustanove. L'antisionisme est une des formes modernes de l'antisémitisme. A za džamije, vidljivost i resursi bili su znatno manji. Iste godine napadi na muslimane porasli su za 29%. On one hand, we need to better quantify. So if one member state has more cases, it may mean that they are doing a better job in building trust with the community and training the police in detecting it. So figures that are on the rise are sometimes actually positive. Because some member states will have no cases. Nemačka je 2024. zabeležila više od 1550 zločina iz mržnje prema muslimanima, što znači u proseku 5 napada dnevno. Žene su napadane na ulici, džamije skrnavljene, a svakodnevne prijetnje muslimanima su u porastu. Nemačka ima 16 komesara za borbu protiv antisemitizma, ali nažalost nijednog za borbu protiv mržnje prema muslimanima. Zvanični podaci iz Ujedinjenog kraljevstva pokazuju da je između 2023. i 2024. zabeleženo više od 3860 zločina iz mržnje prema muslimanima. Taj broj je čak i veći ako se uračunaju slučajevi koje beleže nevladine organizacije. U Velikoj Britaniji vlada je usvojila definiciju antisemitizma prema Međunarodnoj alijansi za sećanje na holokaust. Ali zvanična definicija mržnje prema muslimanima još uvijek nije usvojena, uprkos višegodišnjim obećanjima. So member states have indeed the primary competence to define how they tackle hatred and racism, and member states have to gradually either have a strategy or an action plan or integrate measures against racism, including anti-Muslim hatred, in an existing strategy or action plan. And we've decided to work on a working definition. And you can see, in fact, that anti-Muslim hatred is unfortunately often underqualified by the courts and judges. So we need to raise awareness and to train police, judges, equality bodies, basically everybody, about what it is anti-Muslim hatred and that it's not freedom of expression. You can dislike Islam and you can criticize Islam, but you cannot assault a person, obviously, or make outrageous statements on TV. Evropska unija ima sveobuhvatnu strategiju za borbu protiv antisemitizma, finansiranje, obrazovanje i zaštitu, ali mržnja prema muslimanima se i dalje klasifikuje samo kao opšti rasizam. Anti-Muslim hatred affects the life of every citizen, not only Muslims, by the way. So it has a very detrimental effect on social cohesion, also on the economy. We see that there is a cost of racism and anti-Muslim hatred. People are delaying healthcare, for instance, because they are afraid of being discriminated. Also, Muslims are overqualified for the job they are doing. Na Facebooku antisemitizam se briše zajedno sa povezanim hashtagovima i filtrima za negiranje holokausta. A mržnja prema muslimanima, pa, uglavnom je prijavljuju nevladine organizacije i korisnici, dok akcija stiže nakon dužeg vremena. Na TikToku se obe forme mržnje od nedavno tretiraju ravnopravno, a na mreži X, pa izveštaji kažu da platforma ne uspeva da reguliše ni antisemitski ni islamofobni govor mržnje. Čak i EU upozorila da je X trenutno najgora platforma u borbi protiv obe vrste mržnje. It's a very problematic indeed phenomenon where anti-Muslim narrative and racist narrative is normalized by political parties and by the media. Le Coran divise le monde entre terre de guerre et terre d'islam. Dar el-Islam et que nous sommes une terre de guerre. Islam, my friends, is indeed evil. Also for Muslims. Anti-Muslim hatred online is undetected.
It's often intertwined with anti-migrant sentiments. And you may have online some calls for killing or expelling Muslims that go completely undetected. Mnogi muslimani u zemljama Evropske unije doprinose društvu, plaćaju porezi i aktivno učestvuju u svojim zajednicama, ali ipak nisu zaštićeni. Šta je još potrebno da bi Evropska unija konačno počela da tretira mržnju prema muslimanima kao prioritet i uvela zakon i politiku kojom će zaštititi svoje muslimanske građane?